Krivična prijava tretira tri tačke kojima je grubo prekršen zakon, smatra Esad Hrvačić, jedan od advokata koji zastupa Srebrenička udruženja. Prva će dokazati neažurnost biračkih spiskova na kojima su se nalazile osobe starosti preko 95 godina. Dosta i onih koji se nalaze van Bosne i Hercegovine, a na spisku su da žive u Srebrenici. Hrvačić upozorava da Centralna izborna komisija nije ni pokušala utvrditi jesu li ti ljudi živi ili ne. Druga nezakonitost se ogleda u tome što je CIK onemogućio da se broje svi glasački listići koji su nakon dva dana od završetka izbora stigli u BiH. Imam indicija, osnovana sumnja da je Centralna izborna komisija 10 dana kasnila prilikom slanja listića u inostranstvo. Imamo jako puno lica koja se našoj kancelariji sebe obraćaju da nisu uopće dobro glasačke listiće, odnosno ili ne kašnjeno, ili su dobro nakon što su održani izbori Bosne i Hercegovine, a Centralna izborna komisija imala i spisak lica i adresa lica i morala je na zakon blagovremeno dostaviti sve te glasačke listiće na adrese u inostranstvu. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine, navodi Hrvačić, dostavljeni su dokazi o neprimjerenim istupima Mladena Grujičića, kao što su negiranje genocida, širenje međunacionalne i vjerske mržnje, podržavanje ratnih zločinaca, što je CIK morao sankcionirati. Imao neprimjerene istupe, putem portala, putem medija, gdje je naravno negirao genocid utvrđen presudom suda za ljudska prava. Zatim imao je neprimjerene istupe gdje se slikao sa čačkim kokardama, gdje je naravno se slikao sa slikom Radovana Karača sa porukom idemo dalje. Mi smo preko 30 takvih fotografija, odnosno linkova skinuli i dostao to što je značajno 7.3 izvana komisija je mogla, morala sankcionisati sve kandidate uključujući njega. U ovom slučaju je bilo imena te krivične prijave. Bilo na našim saznanjima kako izborna komisija nije preuzela niti jednu takvu sankciju, niti je preuzela korake da spriječi takve istupe. Sve je ovo s obzirom drugih dokaza dostavljeno tužiloštvu Bosne i Hercegovine sa zahtjevom da tužiloštvo od suda BiH zatraži izdavanje privremene mjere obustave objave rezultata izbora u Srebrenici, dok se ne okonča postupak i dokaže postoji li krivična odgovornost za djela koja smo naveli u prijavi, kazao je advokat Hrvačić.